الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم ما بعد، danas će biti inša Allah kraći nego prošli put. Dostavit ćemo bi idnillahi ta'ala ono što je najbitnije. Bilježi imam Ibn Hibban u svome sahihu i ovaj rivaj bilježi imam Ahmed i bilježi ga imam Bejheqi i Ebu Davud i Tirmidhi i Nesai i ostali. Hadis sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: يوم عرفة ويوم النهر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام هن أيام رواية دولازي هن عيدنا أهل الإسلام. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Jevmu Arafe", juče je bio dan Arefata. I dan klanja kurbana, to je danas. I ejamu tešriq, to su sutra, preksutra i zaksutra, odnosno tri dana nakon današnjeg dana. Odnosno 11., 12., 13. Zulhidže ili drugi, treći i četvrti dani Bajrama. Ejamu tešriq se zovu. Hunne ejamu, hunne iduna, kaže Allahu poslanik. One su, kaže, nama praznici. Ovo dobro vodite računa. O čemu govorim? Hunne iduna. Hunne ejamu eklin ve šurbin. To su, kaže, dani jedenja i pijenja. Odnosno, ovi dani nakon ejamu tešriq. Nas zanima prvi dio ovoga haditha. Iako i ovaj dole jako značajan. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Jevmu Arafa", dan Arefata, između ostalog poslanik sallallahu alejhi ve selleme ovde ga je ubrao kao praznik ili nije? Praznik. Mi smo naučili, kaže, Bajram ima samo koliko? 4 dana praznika, što bi rekli mi. Eid. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas ovde podučava hadisu da je Jevmu Arafa praznik, praznik. Isto Bajram, Bajram, Eid, Eid. Kakva vrsta Bajrama? Kakav je to praznik? Islamski učenjaci kažu to je praznik za one koji su na Arafatu toga dana. U jedan stav. Drugi stav kaže to je praznik svih muslimana s odnom ovome hadisu i on je takav. Zašto i kako, sad ćete da vidite. Kaže Hafiz ibn Rajab al-Hanbali, sume delu lata'if. U stihovima tamo kaže on: "Lejse l'idu limen lebise jedid. Wa innama l'idu limen ta'atuhu tazid. Lejse l'idu
لمن تجمل باللباس والركوب، وإنما العيد لمن غفرت له الذنوب. Kaže, nije Bajram onome koje danas obuku lijepu odjeću, novu odjeću. Nije tome Bajram. Nego je, kaže, Bajram onome limen ta'atuhu tezid, kome se kaže pokornost Allahu Jalla wa'ala u ovim danima šta? Uvećala. Dani 10 dana Zulhidžeta. Je dobro djelo, svako dobro djelo. Bolje čak od borbe na Allahom putu, bolje čak od borbe na Allahom putu. Osim onaj koji izađe sa svojim životom i metkom, falem jerđa min zalike bi šej, a zatim se ni sa tim više ne vrati. Poginuo i on i potrošio svoj metak. Samo ta vrsta džihada je bolja od dobrog djela najmanjeg. Zato kaže ovdje Ibn Ređeb, Bajram je onome koji je u ovim danima povećao svoju pokornost Allahu subhane. A neko je obukao novu odjeću. Zatim ide dalje, kaže: "Walaysa al-'idu liman tajammala bil-libasi war-rukub", i kaže nije Bajram onome koji se, kaže, ukrasio sa odjećom i ukrasio se sa novim autom. Prevoznim sredstvom. Zatim kaže, nego je, kaže, id, Bajram, kaže, liman gufirat lahu dhunub, ko je dočekao da mu Allah dželle šanuhu oprosti. Odnosno, toliko je bio pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i toliko se kaja ovim danima da mu je Allah azza wa jale na ovome danu šta? Gufirat lehu dhunub. Men mina min haula? Ko je od nas od ovih? Ko je od nas od ovih? Kome se pokornost Allahovim danima uvećala i koji je dostigao taj stepen da je dočekao danas Bajram, a da mu je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio. I on se nada tome. Zbog onoga što je uradio ovih 10 dana. Braćo, bilježi imamo Buhari u svome sahihu. Imamo Muslim i ostali. Da je, kaže, dža'er ređulu minel jehud ila Omar. Došao je, kaže, židov Omeru. Faqal irkav. Ja emir el mu'minin. Inne fi kitabikum ajetun taqra'uneha. Walau nezalet alejna ma'šar el jahud, lettehadna dhalike el jevme ida. Kaže, o vođo vjernika, židov došao, ne musliman, ne učenjaki od islamskih učenjaka. Kaže, vi imate, kaže, ajet u vašoj knjizi, kaže, takora u neha, koje, kaže, čitate. Ali, hoće da se kaže, čitate ga, ali dovoljno pažnje muslimani njemu ne posvećuju. Da je, kaže, nama židovima taj ajet objavljen, mi bi uzeli da nam taj dan njegove objave bude Bajram. Ida, Bajram. Kaže njemu Omer, eju ajetin. Pa je to, kaže, ajet, pa kaže židov, el jevme akmeltu lekum dinakum wa atmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekum ul islame dina. Ajet, ja sam za njega rekao, da nema ovoga ajeta, novotari bi nas zdrobili i kifme polomili. Uvijek sam to govorio. Kaže Allah dželle šanuhu, danas sam vam vašu vjeru potpuno mi savršenom učinio. Ekmeltu, gotovo, dolazi ovo fi'l mudari, glagol u prošlom vremenu, gotovo, vaša vjera je savršena. Danas, el jevm. I dolazi ovdje el iflam, odnosno ma'rifa, određeni član, tačno na ovaj dan kad je objavljen ovaj ajet. Vjera je islam, šta? Potpuno savršena. وَاَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي, i svoje blagodati prema vama sam potpunio. Nema više ništa od halala da vam nije dato. Niti ništa od harama da vam nije zabranjeno. وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينَ, i zadovoljno sam da vam islam bude šta? Vjera. Nema druge vjere mimo islama. Sve je kufr. Sve. Kako
kaže Omer, inni la a'lamu, inni la a'lamu, inni la a'lamu al jevme allazi nezalet fi, wal mekan allazi nezalet fi, nezalet ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi arefat fi jevmi cum'a. Kaže Omer, ja točno znam kad je, kaže, ili u kojem danu je objavljen ovaj ajet i znam mjesto gdje je objavljen. Objavljen je 9. Zulhidžeta na Arefatu na dan džume. Obratite pažnju. 9. dan objavio Allah Đelešanu ovaj ajet, da je vjeru islamu savršio. Kaže Kurtubi u svome tefsiru, Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem prvo je objavljeno od farzova šta? Namaz. Dok je bio u Mekki 13 godina mimo farza, ni jednog nije objavljen, samo namaz moraš klanjati. U Medini mu se objavljuju halal i haram. Dozvoljeno i zabranjeno. 23 godine nakon toga su prošle, a došli su nam hadisi prije toga, kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o islamu, šta je islam, kaže između ostaloga, da obaviš hadž kao peta islamska dužnost. Ako budeš mogao. A nije on otišao. 23 godine prošle, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio hadž. Nakon 23 godine objavi. Nakon 23 godine objavi. Al kad je obavio taj hadž, kad je došao na Arefat 9. dana, sišao je ovaj ajet i objavio. Peti rukn Muhammede, ti si danas obavio sallallahu alejhi ve sellem. I dolazi ovaj ajet, peta islamska dužnost, nakon nje ima li koja? Ne ima. Što znači, usavršene su sve islamske dužnosti i ti si sve obavio. Šta je ovo? Naznaka rastanka sa dunjalukom. Naznaka rastanka sa dunjalukom. Je li ovo jučerašnji dan bio praznik ili nije bio praznik? Kako su ga muslimani proslavili jučer? Evo ovo je maoči ovde jučer, na nekoliko mjesta ljudi se takmiče s traktorima, voze šljive za pečenje rakije. A danas su napunili džamije i došli. Kada je sišao ovaj ajet, ovo obilježi Imam Taberi u svome tefsiru i ovo obilježi Ibn Abi Šejbe u svojem Musannefu. Sa lancem prenosilaca koji je dobar, Hasan. Preko Ebu Bekija je ovaj Antar ibn Abdurrahman. Za njega neki kažu da je bio od ashaba. Kaže Hafiz ibn Hajar, pogriješili su oni koji smatruju da je bio ashab. Ali je bio od velikih tabi'ina, potpuno povjerljivi prenosila, to njega bilježi Imam Nesaj u svome sunanu. Za njega kaže, između ostalog, ibn Abi Hatim al-Razi, kaže, thiqatun, potpuno povjerljivi, a za koga on kaže da je thiqa povjerljiv, diže ruke. I ovo on bilježi ovaj događaj između Allahu poslanika i Omera. Sallallahu alaihi wa sallam, wa radijallahu anhu. Ovo je znači u najmanju ruku rivajet Hasan Mursal, u najmanju ruku. Kaže, kada je ovaj ajet sišao, zaplako je Omer. Pa mu je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ma yubkike. Šta te rasplakalo? Kaže, bkani, inna kunna fi zijadeti min dinina. Mi smo stalno, kaže, bili, stalno nam se naša vjera povećavala, stalno nam se usavršavala, stalno propisi dolazili, došlo nam da nas nešto razveseli, došlo da nas nešto, onaj ohrabri, došlo da nas nešto rasplače, stalno. Fema iz kemulet. Ali kaže, nakon što je postala savršena, kaže Allah, kaže Omer, nakon što postane savršena, nema nakon savršenstva illa naps, osim, kaže, krnjavost. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem sadak. Kaže istinu si rekao. Nakon savršenstva nečega nema ničeg drugog osim šta? Krnjavost i rušenje. Zato je rasplakao do to Omera radijallahu anhu. Kaže Asfahani u govoru ovome ajetu, kaže, ništa što postane savršeno neće biti osim nakon toga srušeno ili nakrnjeno.
Kaže Allah Želešanuhu, između ostaloga, لقد خلقنا الانسان في احسن التقويم. Mi smo, kaže, insana stvorili u najljepšem, ahsen, najljepši, ali kaže, ne kaže savršenom obliku, najljepšem obliku. Nije rekao savršenom. Jer je samo on kamil, el kamilu. To je svojstvo kome pripada Allahu. I el kumul pripada šta? Njegova ta savršenost pripada samo čemu? Njegovoj vjeri. Njegovoj knjizi. Ničem drugom. Kaže, zato ovdje se kaže, nakon savršenstva ništa drugo nedostaje osim, ili ne prestaje osim šta? Krnjavost i rušenje. Pa onda kaže on, kao što kaže, dođe zijad, odnosno on kaže, nakon što nešto postane savršeno, ako mu se nešto doda, to je samo šta? Krnjavost i rušenje. Kaže, kao što insanu se doda njegov organ koji mu je višak. Čovjek sa dva srca. Čovjek sa nekoliko bubrega. Više od dva. Imam brata koji ima više od dva bubrega. Ne pitate za njegovo stanje. On to najbolje zna. Zamislite čovjeka sa dvije glave. A? Je li to potpunost? Nije. Ali dodato mu je nešto. Zamislite čovjeka da ima šesti prst samo. Hoće mu pomagati, će mu smetati. Smeta. A ljudi su došli pa dodaju na ono što je Allah usavršio. Je li čine korist ili štete? A? Je li ruše ili ne ruše? Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Imam Muslim u svome sahihu, opisujući sebe i stanje vjerovjesnika prije njega, mi smo, kaže, poput jedne građevine najljepše, potpuno gotovo savršene, u koju ljudi dolaze i ulaze i kažu, nema nikakve mahane. Osim, kaže, ovaj otvor ovdje za jednu ciglu što ostaje. Osim otvor za jednu ciglu što je ostao. Sve u redu. Ali ima tamo jedna cigla, nedostaje, kaže, kad bi ta cigla bila, onda bi bilo sve kako treba. Kaže poslanik, ja sam, kaže, mjesto te cigle, ja sam ta cigla. Došao sam, kaže, i dao sam pečat svim vjerovjesnicima. Završeno. Nema nakon njega. Hoće da kaže se nama ovdje kroz ovaj hadise, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa njegovim poslanstvom i jelu islam činio šta? Savršeno. Upotpunjeno. Nema dodavanja niti oduzimanja. Kaže Allah dželešanuhu, ja ejuhe nas, kul ja ejuhe nas, inni rasulullahi ilaikum, džemi'an. Kaže, reci Muhammede, o ljudi, ja sam poslat svima vama. Bez ikakoga. Izuzetka. Jel poslat zaista svima nama? Jel poslat svima nama? Nekome jest, nekome nije. Nekoga slijedi, nekoga odbacuje. A obaveza nam pokornost njemu i postupanje po njegovome sunnetu. I završit ćemo biiznillahi ta'ala. Sa rivajetom kojeg bilježi Imam Ahmed i bilježi ga između ostaloga Ibn Hibban u svome sahihu. Ovaj rivajet dolazi preko Salmana al-Farisija. Kale lehu ba'dul mušrikin jestehzi'un. Rekli su mu, kaže, neki mušrici smijavajući se. Kažu, šta su mu rekli? Inne sahibakum juallimukum hatta l'akhira'e. Kaže, ovaj vaš drug, odnosno poslanik što vam je poslat, juallimukum hatta l'khira'e, kaže, podučava vas, kaže, pa čak khira'e. L'khira'e, ovo, braćo, ne zna osim onaj koji tumači, zna hadijsku nauku. Ovo nećete u riječ naći u Kur'anu, tamam da si hafiz 10 kirajeta, ne možda u srnju. L'khira'e, braćo, jeste čišćenje od mali od velike nužde. Kaže, eđel, kaže, baš tako. Podučava nas, kaže, kako da čak malu i veliku nuždu vršimo. Ovo je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, nije ostavio ovaj umet, a da nije podučio ga čak kako da se očisti od male i od velike nužde. Pa kako da te ne poduči propisima namaza? A kako da te ne poduči propisima posta, zekata i ostalim? Kako da te ne poduči
tevhidu, kako da te počiš širku i kufru, da nas umet upo ovo sve. Ne daju ti da dižeš ruke, da izgovaraš amin na glas. A kamo li šta drugo? Kamo li šta drugo? As'alullahi subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minni.